je dobro. Thank you.
bravo. Dai, dai, non lo so. Come vuoi essere capusta tu? Statistica tu. Certo!
sami, Fido, vi sami. Bravo, juuu! Imamo gol desno. Da praga gol. Gola će stavio. Večer je profil da stavio. Ajde, igra, igra! Naša! Pa nije mu. Pa nije. Dobro, možda se igra sa tim. Pa nije ga lovra ne znači. Vreme! Što pa vreme? Ne vidim što. Pa nije ga ni dosta, pa idiote! Pa nije neko vreme, ono... Pa naša je lovra. Šta on lovri govori, šta ga je tiga? Šta trener njem govori? Nije ga djete ni dotak. Pa nije mu ništa. Pa nije, on kad je nabio loptu, on je sam pao. Korner je! Šta ima veze? Što o njem govori da ga je gurio? Gol! Igra se posljednja minuta od dana. Požuri!